Kapu. Ajde, Ring slobodan, prva runda. Ajmo, Gorane! Ne mora, on tu sam ne daje Ajmo, Gorane! Ajde, Gorane! Ajmo, Gorane! Bravo, Gorane, bravo! Ajmo, Gorane! Ajmo, Gorane, uzmi rundu! Bravo, bravo! Bravo, Gorane! Ajde, Gorane! Ajmo, Gorane! Ništa tu! Dugi direkti! Bravo!
Ajmo, Gorane! Ajde, Gorane, upusti se. Bravo! Opušteno samo. Zadnji apekat, jak. Bravo! Ajde, Gorane, ajde! Opustio se sada on. Ajde, Gorane! Čekaj ga, Gorane, kontra, to! Samo jako! Ajde, Gorane! Ring slobodan, treća runda, posljednja runda večeri, Selmović, Hasan Košul, Goran. Ajde, Gorane! Ne bježi! Bravo, Gorane! Sad! Ajde, Gorane!
jako, zadnji jako. Nisko zadnji udari. Još! Ovdje Gorane!